Poslednjih godina Vrnjačka Banja uporedo ulaže u turističke atrakcije i u sportski turizam. Dobra sportska infrastruktura u 2019. godini obezbedila je Banji 20% ukupno ostvarenih noćenja. Svakako najznačajniji objekat je sportska hala Vlade Divac. Vrnjačka Banja dobila je sredstva za realizaciju projekta hlađenja ove hale. Jedna od najtrofejnijih paraolimpijskih reprezentacija Srbije je stonoteniserska, koja se ovih dana nalazi na pripremama u Vrnjačkoj Banji. Smešteni su u hotelu Fontana. Ovo su samo neke od tema o kojima pričamo opširnije u večerašnjoj promenadi. Dobroveče! Vrnjačka Banja dobila je sredstva za realizaciju projekta hlađenja sportske hale Vlade Divac. Predsednik Paraolimpijskog komiteta Srbije Zoran Mićović, član opštinskog veća Dušan Stevanović i direktor sportskog centra Dušan Radović danas su dogovorili realizaciju projekta rekonstrukcije i adaptacije dela toaleta u sportskoj hali Vlade Divac i prilagođavanja osobama sa invaliditetom. Ekološka humanitarna akcija Srcem za Goč biće organizovana na delu Goča poznatijem kao Horizonti. Polazak učesnika akcije je u petak 23. aprila u 8 časova sa Knez Petrola. U ugostiteljsko-turističkoj školi danas je počeo praktični deo projekta posvećenog jevrejskoj zajednici na Balkanu. U radionicama pisanja, stripa, fotografije i videa učestvuje 20 učenika koji će kroz različite novinske forme pokazati šta su od predavača iz Francuske naučili o Jevrejima u Srbiji. Vrnjačka biblioteka je od novca dobijenog na konkursu Telekoma kupila opremu za digitalizaciju tekstova koje čuva u kući scenarija. U Vrnjačkim termama danas otvoren kazino. Ženski odbojkaški klub Vrnjačka Banja postoji 17 godina. Branko Rečević, prvi trener za Vrnjačku radioteleviziju, govori o drugom delu prvenstva za seniorke. U Vrnjačkoj Banji sutra umereno do potpuno oblačno, posle podne kiša. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna 12 stepeni. Vrnjačka Banja dobila je sredstva za realizaciju projekta hlađenja sportske hale Vlade Divac. Ujedno od Ministarstva prosvete stiglo je i 20 miliona dinara za renoviranje školskog mlečnog restorana Beba. Projekat rekonstrukcije stadiona malih sportova popularne kocke predat je Japanskoj ambasadi. Poslednjih godina Vrnjačka Banja uporedo ulaže u turističke atrakcije i u sportski turizam. Dobra sportska infrastruktura u 2019. godini obezbedila je Banji 20% ukupno ostvarenih noćenja. Veliki broj školskih sala prilagođen je određenim sportovima, što je omogućilo ekipama i reprezentacijama da Banja postane njihova baza. Svakako najznačajniji objekat je sportska hala, kojoj je nedostajalo hlađenje. Prva stvar i najvažnija što je urađena je da je Ministarstvo omladine i sporta odobrilo 6 miliona opštini, odnosno sportskom centru koji će ići uz naših 4,5, koji će ići na konačno sređivanje hale sportova Vlade Divac, odnosno izradu ventilacionog sistema i tu bi se stavila kapa na jedan odličan objekat, zato što bi onda mogli da dođemo do pozicije da nam se i reprezentacije spremaju, to je bio jedan od uslova ozbiljnih. Više od 100 miliona dinara i 10 godina izgradnje uloženo je u sportsku halu u Novom Selu pri osnovnoj školi Bane Milenković, koja je svečano otvorena 23. decembra 2019. godine. Ono što je ovom objektu nedostajalo da bi posao bio kompletiran je grejanje. Vrednost tog objekta je, odnosno vrednost tog projekta za grejanje je negde oko 10 miliona sa porezom, sa PDV-om i imam obećanje od ministarstva da će se potruditi da u prvom rebalansu dobijemo pare i za to. Tako da bi u tom trenutku objedinili jako ozbiljan broj objekata sportskih sa upotrebnom dozvolom. Član opštinskog veća opštine Vrnjačka Banja Dušan Stevanović bio je uključen i u izradu projekta renoviranja mlečnog restorana Beba. Dobili smo 20 miliona na konkursu, što je zaista jedan
vrhunski potez. Ja sam bio u ministarstvu pre nekoliko dana, dogovorili sve, sada ide onaj tehnički deo javne nabavke i ostalo sve što ide i očekujem da će za nekih mesec i po dva da se krene u realizaciju tog objekta, a obećano je da u vremenu koje dolazi i u rebalansu budžeta neka sredstva koja su još potrebna da bi se završio restoran, kompletan za učenike, to znači biće opremljen sa kompletnom opremom, jedna sjajna stvar. Ovih dana uz saglasnost predsednika opštine dogovoreno je i da jedan most u Vrnjačkoj banji ponese ime Most trećeg doba. Protokol o saradnji potpisan je sa Savezom penzionera Srbije, koji će u narednih 5 godina Olimpijadu trećeg doba održavati u Vrnjačkoj banji. Predsednik Paraolimpijskog komiteta Srbije Zoran Mićović, član opštinskog veća Dušan Stevanović i direktor sportskog centra Dušan Radović danas su dogovorili realizaciju projekta rekonstrukcije i adaptacije dela toaleta u sportskoj hali Vlade Divac i prilagođavanja osobama sa invaliditetom. Ovo je jedan od uslova koje sportska hala mora da ispunjava da bi vrhunski sportisti i reprezentacije mogli da se pripremaju u Vrnjačkoj banji. Jedna od najtrofejnijih paraolimpijskih reprezentacija Srbije je stonoteniska, koja se ovih dana nalazi na pripremama u Vrnjačkoj banji. Smešteni su u hotelu Fontana, koji je drugi sprat u potpunosti prilagodio osobama sa invaliditetom. Vrnjačka hala sportova je mesto održavanja treninga, koju je danas posetio predsednik Paraolimpijskog komiteta Srbije Zoran Mićović. Ovo su vrhunski sportisti, osobe sa invaliditetom, gde su svetski prvaci, olimpijski osvajači medalja i tako dalje, i oni videli ste kako treniraju. To se trenira više, verovatno više nego redovni sportisti, i da toga nema, njihov uspeh da su već preboleli neku bolest, jeli neki nedostatak i samo psihičko stanje kao posljedicu toga, tih trauma, jeli, evo ih treniraju, pobeđuju, donose medalje, ali pravi uspjesi mogu da nastupe samo posle dobrih priprema. Paraolimpijske igre biće održane u periodu od 24. avgusta do 5. septembra 2021. godine u Tokiju. Odlučeno je 30. marta u dogovoru Međunarodnog olimpijskog komiteta, Organizacionog komiteta Tokio 2020, Gradske vlade Tokija i Međunarodnog paraolimpijskog komiteta. Ovde je deo jedne ekipe koja će biti u Tokiju. Tokio će sigurno biti, znači u dnevnoj smo komunikaciji sa IPC-em, sa Međunarodnim paraolimpijskim komitetom i sa organizatorom koji je već u Tokiju, u Japanu, i to se odmah nakon ovih igara koji su, kako mi kažemo, predigra pravim sportistima. Znači, čim se završe olimpijske igre, kreću 2 nedelje nakon toga, odmore se borilišta, dezinfikuju u ovom slučaju, jeli, i kreće se sa paraolimpijskim igrama. Vrnjačka banja ima uslove da se sportisti sa invaliditetom pripremaju. Hotel Fontana je svoje smeštene kapacitete na drugom spratu prilagodio ovim sportistima. Sportska hala, do koje najlakše dolaze na treninge, još uvek nema sve uslove. Paraolimpijski komitet je odlučio da pomogne sportskom centru u realizaciji projekta adaptacije dela toaleta i prilagođavanja osobama sa invaliditetom. Danas se hoteli prave sa tim standardima i kada mi organizujemo evropsko prvenstvo u streljaštvu, spremni smo da se uhvatimo u jednom velikom koštac, da uradimo izostoni tenis, tako dalje. Trebaju vam hoteli koji to imaju, koji imaju rampe, koji imaju potpuno vozila, koji imaju, evo, smeštaj i toalete. Ovaj slučaj ovdje su dali jednu primetbu, to nije primetba, pre svega sugestija i želja da to napravimo, ima se za to, država ima za to kapacitet i to se mora adaptirati, da se to odradi kako treba, i to je jedan stepen napredovanja svake države, to treba reći. Dobra strana paraolimpijskog pokreta je povećana pozornost ka osobama sa invaliditetom. Naši stonoteniseri, koji će braniti boje Srbije na Olimpijadi u Tokiju, na pripremama su u Vrnjačkoj banji do nedelje. Uporedi i uštedi.
Nova trgovina u našem gradu. Leon Diskont. Nov koncept, najniže cene. Akcija Leon Diskonta. Domaći čvarci, Carnix 200 grama, 215,99. Praline čokoladne, 280 grama, 119,99. Alufolija Hit 30 metara, 129,99. Kneza Miloša 49. Leon Diskont. Uporedi i uštedi. Ostanite sa nama i pogledajte o čemu pričamo u nastavku promenade. Ekološka humanitarna akcija Srcem za Goč biće organizovana na delu Goča poznatijem kao Horizonti. Polazak učesnika akcije je u petak 23. aprila u 8 časova sa Knez Petrola. U ugostiteljsko-turističkoj školi danas je počeo praktični deo projekta posvećenog jevrejskoj zajednici na Balkanu. U radionicama pisanja, stripa, fotografije i videa učestvuje 20 učenika koji će kroz različite novinske forme pokazati šta su od predavača iz Francuske naučili o Jevrejima u Srbiji. Vrnjačka biblioteka je od novca dobijenog na konkursu Telekoma kupila opremu za digitalizaciju tekstova koje čuva u kući scenarija. U Vrnjačkim termama danas otvoren kazino. Ženski odbojkaški klub Vrnjačka banja postoji 17 godina. Branko Rečević, prvi trener za Vrnjačku radioteleviziju, govori o drugom delu prvenstva za seniorke. U Vrnjačkoj banji sutra umereno do potpuno oblačno, posle podne kiša. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna 12 stepeni. Ekološka humanitarna akcija Srcem za Goč biće organizovana na delu Goča poznatijem kao Horizonti. Polazak učesnika akcije je u petak 23. aprila u 8 časova sa Knez Petrola. Ukoliko želite da budete jedan od učesnika akcije Srcem za Goč, možete da se prijavite i pozivom broja telefona 060-403-1604. Pojačano pošumljavanje i smanjenje seče vrnjačkih šuma okosnica su programa poslovanja javnog preduzeća Šume Goč u narednom periodu. Prve tople februarske dane radnici ovog preduzeća iskoristili su da počnu sa ovogodišnjim planom pošumljavanja. Nastavit će 23. aprila u saradnji sa Društvom Kolo srpskih sestara Vrnjačka banja, predškolskom ustanovom Radost i osnovnim i srednjim školama sa područja naše opštine. Ideja nam je bila da pošumimo Goč. Pa u razgovoru sa direktorom Šuma Goč, gospodinom Ivicom, mi smo obezbedili i te sadnice i tako da ne moramo da tražimo po drugim rasadnicima, što nam je bilo ovako baš od velike pomoći i hvala direktoru Ivici baš na lepom razumevanju. Tako da deca iz škola, osnovnih škola, iz Vrnjačke banje i Vrnjaca i iz vrtića trebalo bi da se okupimo i da zasadimo po jedno drvo na Goču. Društvo Kolo srpskih sestara proteklih godina povodom uskršnjih praznika organizovalo je manifestacije na Vrnjačkoj promenadi. Zbog pandemije ove godine su rešili da je boravak u prirodi primeren sveukupnoj situaciji, a ideja se rodila. Ideja dece da odvojimo malo od mobilnih telefona i zatvorenosti u sobi, tako da malo po prirodi gledaju i da pogotovo ova mala deca da u nekom trenutku zahtevaju od roditelja da ih ponovo vode na Goč da vide kako njihovo drvo napreduje. Sva deca koja se odazovu akciji Srcem za Goč poneće sa sobom uspomenu. Jer mi planiramo da svako dete dobije i obeležje kao neke šišarkice na kojima će da piše ime svakog deteta koje zasadi po jedno drvo. Osim toga dobit će i po jedno srce, zahvalnica Srcem za Goč, da imaju kući uspomenu i da se podsete gde su bili. Ekološka humanitarna akcija Srcem za Goč biće organizovana na delu Goča poznatijem kao Horizonti.
Polazak učesnika akcije je u petak 23. aprila u 8 časova sa Knez Petrola. Ukoliko želite da budete jedan od učesnika akcije Srcem za Goč, možete da se prijavite i pozivom broja telefona 060-403-1604. U ugostiteljsko-turističkoj školi danas je počeo praktični deo projekta posvećenog jevrejskoj zajednici na Balkanu. U radionicama pisanja, stripa, fotografije i videa učestvuje 20 učenika koji će kroz različite novinske forme pokazati šta su od predavača iz Francuske naučili o Jevrejima u Srbiji. U ugostiteljsko-turističkoj školi kažu da je učešće u projektu priznanje za dosadašnje rezultate učenika i nastavnika na polju frankofonije. Ministarstvo inostranih poslova izabralo je ugostiteljsko-turističku školu za učešće u projektu Međunarodne organizacije Frankofonije posvećenom nacionalnim zajednicama na Balkanu. Projekat vodi Filip Bertenšam, dopisnik uticajnih francuskih medija iz Srbije. Posle teorijske nastave organizovane online i istraživačkog rada tokom marta, danas su u ugostiteljsko-turističkoj školi i domu učenika otvorene radionice pisanja, snimanja, fotografije i videa na kojima 20 polaznika uči novinarski posao baveći se jevrejskom zajednicom na Balkanu. Teorijski deo smo odradili i danas je došao praktični deo gde u stvari naše kolege, njihovi predavači dolaze da nas malo obuče kako bismo mi to uživo postavili i sve to izrazili na francuskom jeziku. Učešće u ugostiteljsko-turističkoj školi u projektu o jevrejskoj zajednici na Balkanu je potvrda dosadašnjih dostignuća njenih nastavnika i đaka na polju frankofonije. Zato što smo mi u jednu ruku dobili veliko priznanje, veliku nagradu za naš rad, za ozbiljnost upravo svih nastavnika i nastavnika francuskog jezika. Znači, mi smo upravo odabrani zato što smo se u ranijem periodu pokazali da možemo da iznesemo ovakve vrste projekta. Rezultat jedne od radionica koju vodi Laurent Rouy, francuski novinar, dopisnik France 24 iz Beograda, bit će kratke dokumentacije o Jevrejima u Srbiji. Tako da s ovom grupom danas učimo neke tehnike snimanje, montaža, kadriranje, kako pisati neku priču, da bismo snimili neki kao mini dokumentarac. Mi ćemo imati kao verovatno tri priloga, tri mini dokumentarca koji će biti pokačeni na internet sajtu koji je de Balkan, što je francuski sajt koji se bavi Balkanom. Jevreji su na Balkan došli u 15. veku i imali veliki uticaj na društveni i ekonomski život sve do Drugog svetskog rata, kada su gotovo nestali sa ovih prostora, objašnjava Rouy značaj teme kojom se bavi projekat. To je jedna tematika koju smo mi birali da nas vodi za sve naše vežbe i atelje i tako da to je zajedno mogućnost da sa đacima pričamo o nekoj tematici koju možda malo manje poznaju i koja je bitan deo istorije Balkana. U upoznavanju sa istorijom i običajima jevrejske zajednice značajno mesto imaju i tradicionalna jela. Danas smo radili pripremu jevrejske kuhinje, naučila sam nešto više o nacionalnoj kuhinji, naučila sam što se tiče nekih termina koji se koriste u jevrejskoj kuhinji. Radovi učenika u ugostiteljsko-turističke škole, nastali u radionicama pisanja, stripa, fotografije i videa, bit će po završetku projekta postavljeni na sajt Glasnik Balkana. Vrnjačka biblioteka je od novca dobijenog na konkursu Telekoma kupila opremu za digitalizaciju tekstova koje čuva u kući scenarija. Zahvaljujući tome, na sajt biblioteki će biti postavljena dela koja su konkurisala za nagrade Festivala filmskog scenarija i radovi nastali na festivalskom simpozijumu. Posle scenarija, biblioteka će digitalizovati časopis Zamak kulture. Zajednički projekat Kulturnog centra Vrnjačke banje i Narodne biblioteke dr. Dušan Radić, Kuća scenarija, imaće i elektronski oblik, zahvaljujući sredstvima dobijenim na konkursu Telekoma. Oprema je nedavno dopremljena u biblioteku i montirana, a zaposleni su prošli obuku za digitalizaciju.
Scenarija skeniramo u JPEG formatu, koji tako nam je sugerisano, koji ima veću rezoluciju, a onda on može da se prebacuje u PDF, onaj readable format ili već koji hoćemo. Postavljat ćemo scenarija po godištima na sajt naše biblioteke, ostaju. S tim što ćemo da se potrudimo da prikaz na sajtu bude takav da čitalac ima efekat listanja stranice. Najstariji sačuvani scenario je za film Miris poljskog cveća, prikazan na festivalu 1978. On će prvi biti digitalizovan. Pošto su pisani predlošci za najznačajnije jugoslovenske i srpske filmove Nacionalno blago, prilikom digitalizacije treba da zadrže autentičan izgled teksta kucanog na pisaćoj mašini sa intervencijama dopisivanim rukom autora. Čitalac će bukvalno da ima utisak da lista kao da je došao u kuću scenarija, da uze u ruke scenariju i lista ga, s tim što neće biti ona leva stranica bela, nego će i jedna i druga stranica, potrudit ćemo se da bude tekst i na jednoj i na drugoj stranici. To je jedina razlika između digitalizovanog scenarija i ovako u fizičkom obliku. U Vrnjačkoj biblioteci planiraju da u znak sećanja na Boška Ruđinčanina digitalizuju i časopis Zama kulture koji je on pokrenuo. Mislim da ništa manje časopis Zama kulture nije važan nego sama zgrada Zamka kulture i koncept. Vi se pretpostavljam sećate da je časopis Zama kulture predstavljao ime u bivšoj Jugoslaviji, znači ne samo ono što mi danas zovemo region, i bio je Tibetanska knjiga mrtvih koja je separat iz jednog od brojeva Zamka kulture. Ja mislim da je prodato preko 20.000 primeraka ili tako, što je bilo nevjerojatno za jedan. To je prvo izdanje u Jugoslaviji, ako se ne varam. Jeste, prvo izdanje Tibetanske knjige mrtvih. Svi skenirani tekstovi iz arhive Narodne biblioteke dr. Dušan Radić bit će obrađeni u programu Scan Taylor, koji je kupljen uz opremu za digitalizaciju i koji ima zadatak da ispravi sve nedostatke skenirane slike. U Vrnjačkim termama danas je otvoren kazino. Sportska kladionica i slot klub 365 RS od danas su dostupni gostima termi i Vrnjčanima. Turističko-rekreativni centar Vrnjačke terme danas je svoju ponudu koja sadrži akva zonu, wellness i spa centar, lobby bar i a la carte restoran obogatio kazinom. Jako smo ponosni na ovaj objekat Vrnjačke terme u Vrnjačkoj banji, gde evo tokom maltene čitavog ovog perioda koji nas je snašao u poslednjih godinu dana, trudili smo se da otvorimo jedan fantastičan objekat i kao što i vidite zaista tako izgleda. Ljudi su postali željni zabave, željni druženja, ali sve što danas provodimo po narednom periodu bit će u strogo poštovanje apsolutno svih mera. Sve je novo, sve izgleda na najvišem mogućem nivou kao da ste, ne znam, u Las Vegas su jedno i od radnji upravo tamo. U kazinu se poštuju sve mere prevencije i zaštite od koronavirusa. Naravno, poštujemo mere koje su aktuelne u ovom trenutku, 9 kvadratnih metara na jednog posetioca, obezbedili smo apsolutno sve što je neophodno i ono što nam je glavni cilj je da se ljudi opuste, da uživaju, da malo misli pobegnu od svega onoga što nas sve muči ovih dana i nadamo se da će se dobro zabavljati u ovom novom objektu. Svi koji vole da oprobaju sreću i uživaju u luksuznom ambijentu, ovde su dobrodošli. Ovaj prostor obezbeđuje i slot aparate, veliki broj igara, tu je kazino, naravno sportsko klađenje, ogroman broj televizora. Kada se sve ovo popusti, nadamo se do Evropskog prvenstva i olimpijskih igara da će onako moći zaista da se uživa u svemu onome što smo ovde pripremili i namestili da ljudi punim plućima dišu i uživaju u sportskom programu. Tako da verujem, ambijent jeste vele lepo, nego vidite i sami, i sigurna sam da će utisci i prostor za uživanje, posmatranje sportskih utakmica i uopšte sportskih događaja, ali i igre što se tiče i slotova i kazina, onako biti maksimalne za uživanje. Nekadašnji Planet Win 365, a sada 365 RS, u Srbiji ima preko 150 radnji. Kazino u Vrnjačkim termama spada u jednu od luksuznijih radnji i dostupan je gostima kompleksa i Vrnjčanima. Kursna lista.
Sponzor kursne liste Radio Televizije Vrnjačka Banja, menjačnice Bežan. Današnji kurs menjačnice Bežan. Euro kupovni 116,50, prodajni 118,50. Američki dolar kupovni 96, prodajni 99. Švajcarski franak kupovni 104,5, prodajni 107,5. Kanadski dolar kupovni 76,41, prodajni 79,94. Australijski dolar kupovni 73,83, prodajni 77,24. Engleska funta kupovni 131,79, prodajni 137,87. Ruska rublja kupovni 1,11, prodajni 1,28. Menjačnice Bežan, transfer novca i plaćanje računa. Menjačnice Bežan, kod pijace, na Putniku i u Drvari 2. U nastavku pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana i kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji. Ženski odbojkaški klub Vrnjačka Banja postoji 17 godina. Branko Rečević, prvi trener za Vrnjačku televiziju, govori o drugom delu prvenstva za seniorke. Ženski odbojkaški klub Vrnjačka Banja ulazi u 17. godinu postojanja. Klub prepoznatljiv po odličnom radu, pogotovo sa mlađim odbojkašicama i po tome što ih uključuje u prvenstvene utakmice. Gost promenade Branko Rečević, prvi trener odbojkaškog kluba Vrnjačka Banja. Branko, pre par nedelja pionirke su dovršile svoje prvenstvo, sada svoje prvenstvo igraju seniorke. Trenutno smo u drugoj delu prvenstva prolećnog za seniorsko takmičenje. Trenutno smo drugi na tabeli. Prva je ekipa Knjeginje Milice iz Trstenika, s kojom nam sleduje derbi utakmica narednog kola kod nas ovde u Piskavcu. Mlađe kategorije ove godine imamo pionirsko takmičenje koje si pomenuo, odigrano, završeno pre dve nedelje, gde smo predstavili jednu mladu ekipu uzrasta 2008. i 2007. godište, koje su se lepo predstavile na tom takmičenju. Parirali smo ekipama iz Kraljeva, gimnazijalcu i tehničaru u ekonomcu i imali smo šta da pokažemo na tom takmičenju, gde čak imamo dve, možda i tri devojčice planirane za testiranje pionirske reprezentacije naredne godine. Da li ste koliko promenili ili tretirali način rada s obzirom da kažem prisutan ovaj virus, da li poštujete sve mere? Poštujemo apsolutno sve mere koje su propisane i potrudili smo se da i malo grupe devojčica koje treniraju, koliko smo u mogućnosti, i smanjimo i prilagodili smo se novonastaloj situaciji, tako da možemo da radimo uspešno sa svim ovim merama. Ti moraš nešto da kažeš o saradnji između tebe i Barbare Gočin, po meni jedan izuzetan trener. Barbara je prvenstveno i sjajan trener i sjajan pedagog i kolega, saradnik kao čovek, tako da nam ona puno znači u klubu. Ona je od prethodne tri godine kod nas u klubu, radi sa mlađim kategorijama i evo ovi rezultati mlađih kategorija pokazuju i taj njen rad i njenu volju i požrtvovanje za radom sa decom. Pa zahtevno je uklopiti sve obaveze kod igračica kao što je Nina, koja nastupa s nama bukvalno u svim kategorijama uzrasnim, ali je za nju veoma korisno jer ona ima već sad u tom uzrastu, ona je 2007. godište, ima puno utakmica u svojim nogama, što će da joj znači u daljoj karijeri. Evo, sad sticam okolnosti je dobila i veću minutažu i za seniorski tim, tako da samo nek tako nastavi i bit će to dobro. Mi treniramo i radimo u hali Vlade Divac i u hali Piskavac. U hali Piskavac smo ponedeljkom, sredom, četvrtkom i subotom, a u hali Vlade Divac smo ponedeljkom i sredom. Thank you.
Sponzor vremenske prognoze Vrnjačke radio televizije, apoteke Melem na tri lokacije u Vrnjačkoj banji, vaš stvarni prijatelj. U Srbiji sutra pretežno sunčano uz umeren razvoj dnevne oblačnosti, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura kretaće se od minus 3 do 4, dok će najviša dnevna iznositi od 9 do 12 stepeni. Uveče i tokom noći na jugu jače na oblačenje praćeno kišom. U Vrnjačkoj banji sutra umereno do potpuno oblačno, posle podne kiša, jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna 12 stepeni. U subotu na oblačenje sa juga Srbije tokom prepodneva će se proširiti ka severu, uslovljavajući kišu u nižim predelima, na planinama sneg. Vetar slab i umeren istočni i severoistočni, najniža temperatura od 0 do 3, najviša dnevna od 9 do 12 stepeni. I u nedelju oblačno sa kišom, na planinama sa snegom, vetar slab i umeren jugoistočni, najniža temperatura od 2 do 7, najviša dnevna od 10 do 13 stepeni. Predstojećeg vikenda u Vrnjačkoj banji hladno i kišovito. Jutarnje temperature kretaće se od 5 do 7, dok maksimalne dnevne neće preći 10 stepeni. Prema najavama Hidrometeorološkog zavoda Srbije, do 23. aprila očekuje nas pretežno oblačno sa čestom pojavom kiše, na planinama povremeno sa snegom. Temperatura će se kretati ispod višegodišnjeg proseka za ovo doba godine. Krajem aprila prestanak padavina i porast temperature. Pozdrav iz Dopetrenog centra Automoto Saveza Srbije. Padavine su prestale, ali hladan vazduh koji u planinskim predelima spušta temperaturu oko nultog podeljka donosi opasnost od poledice i proklizavanja vozila na svim vlažnim deonicama puteva, kao i na onim mestima gde je zbog magle ili sumaglice kolovoz mokar. U drugom delu dana očekuje nas porast temperatura i nešto povoljnije vremenske prilike koje će doneti lakšu vožnju i sigurnije putovanje. Na autoputevima i glavnim magistralnim pravcima vozače očekuje dobra prohodnost i umeren intenzitet saobraćaja. Međutim, na pojedinim deonicama je saobraćaj usporen zbog radova na kojima će vozačima biti potrebno više vremena za prolazak s obzirom na usporenu vožnju i na izmenično propuštanje vozila. Prema informacijama dobijenih od Uprave granične policije, zadržavanje ima samo na teretnim terminalima u smeru ka Mađarskoj i Hrvatskoj, koja su povremeno i višesatna, dok se na putničkim prolazi bez dužeg zadržavanja. Sem mobilnog telefona, čije korišćenje za vreme vožnje zabranjeno, pažnju vozača ometaju i svi ostali elektronski uređaji koji se drže u ruci, a služe za komunikaciju, informacije ili organizaciju. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, telefon 1987 vam je uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put. U slučaju saobraćajne nezgode, verovatnoća da izgubite život je dvostruko veća ukoliko niste vezali sigurnosni pojas. Veži pojas. Ne prekidaj život. Vreme je da se podsjetimo koje su to informacije obeležile današnji dan u Vrnjačkoj banji. Vrnjačka banja dobila je sredstva za realizaciju projekta hlađenja sportske hale Vlade Divac. Predsednik Paraolimpijskog komiteta Srbije Zoran Mićović, član opštinskog veća Dušan Stevanović i direktor sportskog centra Dušan Radović danas su dogovorili realizaciju projekta rekonstrukcije i adaptacije dela toaleta u sportskoj hali Vlade Divac i prilagođavanja osobama sa invaliditetom. Ekološka humanitarna akcija Srcem za Goč biće organizovana na delu Goča poznatijem kao Horizonti. Polazak učesnika akcije je u petak 23. aprila u 8 časova sa Knez Petrola. U ugostiteljsko-turističkoj školi danas je počeo praktični deo projekta posvećenog jevrejskoj zajednici na Balkanu. U radionicama pisanja, stripa, fotografije i videa učestvuje 20 učenika koji će kroz različite novinske forme pokazati šta su od predavača iz Francuske naučili o jevrejima u Srbiji. Vrnjačka biblioteka je od novca dobijenog na konkursu Telekoma kupila opremu za digitalizaciju tekstova koje čuva u kući scenarija. U Vrnjačkim termama danas otvoren kazino.
Ženski odbojkaški klub Vrnjačka Banja postoji 17 godina. Branko Rečević, prvi trener za Vrnjačku radioteleviziju, govori o drugom delu prvenstva za seniorke. U Vrnjačkoj Banji sutra umereno do potpuno oblačno, posle podne kiša. Jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna 12 stepeni. Poštovani gledaoci, gledali ste još jedno izdanje informativne emisije Promenada. Gledajte nas i sutra u istim terminima sa novim informacijama. Želimo vam prijatno veče uz program Vrnjačke radiotelevizije.